čestitam svim preduzetnicima koji su danas dobili ugovore i podršku od grada Helpa. Želim vam da svoje ekonomske aktivnosti poboljšate i da napredujete u svojim poslovima. Takođe, i ovom prilikom se zahvaljujem Helpu, a pre svega zbog javnosti ću podsjetiti na našu dugu istoriju saradnje. Naime, mi smo počeli saradnju 2005. godine, do 2020. smo ukupno u 16 projekata ekonomskog osnaživanja u opremi podržali 522 domaćinstva, porodice ili preduzetnika iz različitih oblasti kao što je poljoprivreda, zanati i sektor usluge. Istovremeno smo podržali i 3 kooperative. Prošle godine smo potpisali novi dvogodišnji ugovor i evo i prošle godine i sada upravo prisustvujemo finalu i realizaciji tih ugovora. Posebna pažnja je posvećena i prošle ove godine start-up biznisima i postojećim malim biznisima kojima je potrebna dodatna podrška, nezaposlenim ženama, mladima, osoba sa invaliditetom, ugroženim manjinskim grupama i manje zapošljivim kategorijama lica. Da podsjetim da smo prošle godine dakle, podržali 25 korisnika, a da je bilo prijavljeno 74. I ono što je veoma važno, čini mi se da u javnosti taj deo uloge grada nije posebno istaknut, što nije i neophodno da podsjetim da smo mi uložili 30.000 evra, a Helpu 45, a da na novogodišnjem konkursu mi je uloženo 12.000 evra, a Helpu 18 i podržat ćemo 10 korisnika od ukupno 44 prijavljenja. Pored toga da podsjetim da mi preko Kancelarije za lokalni ekonomski razvoj sprovodimo konkurse i podrške starim zanatima, podrška ženskom preduzetništvu, imamo projekat reintegracije takođe sa jednom nemačkom organizacijom i tu je javnost obaveštena, pomoć sa samozapošljavanjem preko nacionalne službe, tako da mislim da je podrška lokalne samouprave u zapošljavanju, samozapošljavanju i podršku preduzetnika prilično velika, a ja se svima zahvaljujem i pozivam ih da koriste ove subvencije koje mi imamo.